Obnova školske infrastrukture na teritoriji Vojvodine se nastavlja, pa su tako u Skupštinskoj sali AP Vojvodine dodeljivana sredstva osnovnim i srednjim školama upravo za te namene, za koje su izdvojena značajna sredstva, koja je lično direktorima škola podelio pokrajinski sekretar za obrazovanje Žolt Sakalaš. Današnji događaj je u suštini kraj našeg konkursa koji smo raspisali nakon usvajanja prvog rebalansa budžeta autonomne pokrajine Vojvodine, kojim nam je omogućeno dodatnih 400 miliona dinara za rekonstrukciju i sanaciju školskih objekata na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Konkurs smo raspisali u julu mesecu i mislili smo da će tih 400 miliona dinara biti utrošene na redovne popravke školskih objekata na teritoriji pokrajine i odredili smo jednu donju granicu što se tiče finansiranja radova, a to je bilo 10 miliona dinara. U međuvremenu se desilo ono što nismo mogli nikako da predvidimo, a to je nevreme Oluja sredinom i krajem jula, gdje su oštećene mnoge školske zgrade na teritoriji pokrajine, naročito u Južno-Bačkom i u Sremskom okrugu. Tako da smo morali da modifikujemo konkurs i sreća u nesreći jeste da je konkurs bio već u toku i da su nam sredstva bila na raspolaganju, gdje smo mogli da uzmemo kao prioritet one školske objekte koje su oštećene u nevremenu i potpisivanje ugovora za sanaciju ovih objekata je već urađen prošle nedelje. Ovom prilikom smo se okupili da raspodelimo ugovore kojima su obezbeđena sredstva za ukupno 15 škola na teritoriji pokrajine, 14 osnovnih škola i jedna srednja škola je u pitanju. Radovi su veoma raznoliki kod ovih škola, počev od sanacije krovova, zamene stolarije, voda, u nekim slučajevima i grejanja, tako da smo pokušali da postignemo neki sklad u smislu potreba i naših finansijskih mogućnosti. Bitno je reći da pokrajinska vlada svake godine raspisuje konkurs za sanaciju školskih objekata. U proteklih nekoliko godina smo uspjeli da nakon rebalansa budžeta obezbedimo još i dodatna sredstva, tako da ove godine smo raspodelili skoro 600 miliona dinara na konkursu za školske objekte, a pokrajinska vlada na čelu sa predsjednikom Igorom Mirovićem je obezbedila još i dodatna sredstva za školske objekte, tako da slobodno možemo reći da smo u školsku infrastrukturu na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine uložili više od 1,7 milijarde dinara ove godine. Potrebe škola su i dalje velike, to se vidi i na osnovu 119 prijava koje su pristigli na konkurs. Ukupan broj, to je cifra koja se traži za rekonstrukciju školskih objekata, je 1,5 milijarde dinara. Tako da planiramo i sljedeće godine da nastavimo sa ovim aktivnostima, da raspisujemo konkurse za sanaciju i rekonstrukciju školskih objekata i godine u godinu nadam se da ćemo stići do što boljeg stanja naših škola, školskih objekata na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Grad Sremska Mitrovica, odnosno osnovna škola Slobodan Bajić Paja, dobila je sredstva u iznosu od 10 miliona i 400.000 dinara za radove koji će između ostalog i obuhvatiti izolaciju radi poboljšanja energetske efikasnosti. Znači, u iznosu od 10 miliona i 400.000 predviđena je izolacija fasada i novi oluci na našoj školi, što će svakako uticati na poboljšanje energetske efikasnosti škole. Iz grada Sremske Mitrovice čine sve da se naprave idealni uslovi za sve škole na teritoriji Mitrovice, kako za učenike, tako i za nastavnike, što jeste glavni cilj.
Činimo sve i svaki dan se trudimo da napravimo što bolje uslove za boravak dece u našim školama, da li osnovnim, da li srednjim, kao i samih nastavnika, što nam je ujedno i cilj. Lepo sarađujemo sa pokrajinskom vladom, sa pokrajinskim sekretarijatima. Hvala im puno na tome. Ja se nadam da ćemo i u buduće dobro sarađivati, da će nam izlaziti u susret i jednostavno drago mi je što prepoznaju potrebe našeg grada. Po poslednjem konkursu Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje Sremskoj Mitrovici su odobreni projekti u ukupnoj vrednosti od 13.381.700 dinara. Najveći deo tih sredstava, ili preko 10 miliona dinara, namenjen je za radove u Bajićevoj školi, zatim u školi Narod u Mačvanskoj Mitrovici, kao i u srednjoj školi Nikola Tesla. Pored navedenog, sredstva koja je pokrajinska vlada dodatno obezbedila za saniranje štete na objektima usled nevremena, za škole u Laćarku i Martincima, kao i za vrtić u Mačvanskoj Mitrovici, preko 43 miliona dinara. Treba istaći da je to samo deo sredstava koje je grad dobio za poboljšanje školske infrastrukture sa vojvođanskog nivoa vlasti. We'll be right back.